Zanima me je li ispravno doviti za lijep i komforan život, doviti da malo radimo, a da imamo mnogo imetka. Dozvoljeno je čovjeku da moli da mu Allah dželešanu podari na faku. Ali ono što je najbitnije u životu jeste da čovjek dovi Allahu da mu podari ono što je dobro za njega. Nije za svakog čovjeka dobro da ima imetak. Znam puno osoba koje su, kada su bile siromašni, kada su bile, da kažemo, u nekom normalnoj sferi života, bili su lijepi muslimani i klanjali su i pazili su na Allahove granice, i išli na predavanja i tako dalje. Kada su im se otvorile riznice imetka, posegnuti su za mnogim haramima. Zato najbolje je tražiti od Allaha, podari mi ono što je dobro za mene i na dunjaluku i na ahiretu. Ako mi podariš imetak, daj mi beričetu imetku i ne dozvoli mi, Gospodaru, da me imetak odvede od tvojih granica i od prakticiranja vjere. Ne treba čovjek samo da smatra sreća i uživanje u imetku. Tako da nema smetnje. Zato je došla ona poznata dova, da jedna od najčešćih dova bila da je Božji poslanik govorio Rabbena atina fid dunja hasene wa fil ahireti hasene. Gospodar, daj nam dobro dunjalko i dobro ahireta. Allah zna šta je za nas dobro, pa je najbolje doviti da nam Allah podari ono što je za nas dobro. Ali nema smetnje čovjek dovi za lagodan život i za halal na faku i za povećanje na fake, da moli Allah da mu podari beričet i da moli da ga zaštiti, pohlepi, da ga zaštiti od toga da samo gleda imetak i da ne gleda na Allahove propise i granice.